Posle detaljne dezinfekcije rastvorom natrijum hipohlorita svih javnih površina i prometnih tačaka u Novom Kneževcu i naseljima, na red je došlo prolećno ulepšavanje grada. Radnici javnog komunalnog preduzeća 7. oktobar iz Novog Kneževca, pored svakodnevnih aktivnosti, ovih dana rade i na poslovima košenja zelenih površina na teritoriji opštine. Radnike smo danas zatekli kako kose travu u Novokneževačkom parku. Pored prostora parka, koji iznosi 70.200 kvadratnih metara, kose se i zelene površine na igralištima, ispred bolnice, groblja, na prostoru plaže na obali Tise, kao i bankine tranzitnih puteva i glavnih saobraćajnica u Novom Kneževcu i naseljima. U toku je i ulepšavanje pešačke zone u centru Novog Kneževca, gde radnici javnog komunalnog preduzeća 7. oktobar rade na sadnji ukrasnog cveća. 2000 sadnica krasit će prostor najfrekventnijeg trga u Novom Kneževcu, kao i saksije na uličnoj rasveti i žardinjere, navode iz javnog komunalnog preduzeća 7. oktobar. Danas je na šalterima Poštanske štedionice počela isplata redovne novčane naknade nezaposlenim licima za april. Licima koji žive izvan teritorija Kosova i Metohije isplata privremene novčane naknade za april vršit će se u subotu 23. maja, obaveštava Nacionalna služba za zapošljavanje. Isplata 9. mesečne rate učeničkih stipendija i kredita počinje danas 22. maja, saopštilo je Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. Iznos rate stipendije je 5.400 dinara, a podizanje novca je moguće na svim bankomatima Unikredit banke.